Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine na hitnoj je sjednici potvrdila rezultate posebnih izbora za Dom naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, IZRS-a i Vijeća naroda tog entiteta. U Dom naroda državnog parlamenta izabrani su Mladen Bosić, Nikola Špirić, Sredoje Nović, Dušanka Majkić i Lazar Prodanović. Odluke o popunjavanju Doma naroda federalnog parlamenta ni danas nije bilo. Iako se očekivalo, članovi Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine ni danas nisu razmatrali odluku o popuni Doma naroda federalnog parlamenta, čime je postizborna agonija produžena, jer od formiranja federalnog Doma naroda ovisi i formiranje Doma naroda parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Zakonski rok do kojeg je CIK trebao donijeti ovu odluku istekao je 6. decembra. Novinarima se samo u svoje ime obratio član Centralne izborne komisije Suad Arnautović. Kaže kako članovi CIK-a kao odgovorni zvaničnici nastoje pronaći rješenje kojim bi se deblokiralo formiranje vlasti, a ne traži rješenje da bi proveli odluku Ustavnog suda BiH. To je, kaže, u nadležnosti Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Trenutno su u opticaju 4 zakonska principa u kojima se raspravlja. Prvi je princip konstitutivnosti. Drugo načelo ili princip je princip pariteta koji je propisan Ustavom Federacije Bosne i Hercegovine u članu 4a2.8 član 3 koji kaže da će u Domu naroda biti paritetan broj konstitutivnih naroda po 17. Odnosno 17 Bošnjaka, 17 Srba, 17 Hrvata i 7 iz reda ostalih. Treće je načelo teritorijalnosti koje podrazumijeva da se iz svakog naroda biraju delegati u Dom naroda i treći je princip proporcionalnosti. Koji podrazumijeva, dakle, iz člana 10.12 izbornog zakona Bosne i Hercegovine stav 2, da se broj delegata bira na osnovu količnika koji se preračunavaju proporcionalno broju stanovnika svakog kantona. Problem je i što se ova 4 principa u nekoj situaciji međusobno isključuju, zaključuje Arnautović. Kada bi Centralna izborna komisija mogla donijeti ovu odluku, nije poznato.